Poslanici iz Skupštine kantona Sarajevo na hitnoj sjednici prihvatili su mjere koje je kantonalna vlada predložila, a kako bi se prevazišle posljedice poskupljenja cijene prirodnog gasa. Stav poslanika je da treba izvršiti pritisak na vladu Federacije BiH kao i na BH Gas koji bi trebali osigurati model jeftinije nabavke prirodnog gasa. Detaljnije će Edina Nurekić. Na hitnoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo sa jednom tačkom dnevnog reda raspravljano je o informaciji o poskupljenju prirodnog gasa sa predlogom mjera za ublažavanje posljedica poskupljenja gasa na privredu i građanstvo kantona Sarajevo. Donesen je zaključak kojim vlada kantona predlaže kratkoročne mjere i to da će kanton Sarajevo subvencionirati dio cijene Sarajevo gasa u periodu od 1. septembra do 31. decembra 2019. Iznos subvencije procjenjuje se na 8 miliona konvertibilnih maraka. U nastavku poslušajte izjavu resornog ministra i predsjedavajućeg Skupštine kantona. Poskupljenje plina od strane Sarajevo gasa je po novoj cijeni stupilo na snagu 1. maja. Ono će važiti do 1. septembra. Ta apelacija je pala kao što je pao i ovaj pokušaj da se 30% poveća cijena plina ljudima koji teško žive, koji nemaju takvu socijalnu kartu da to mogu podnijeti, koji naravno su pokazali, su predstavnici federalne vlade, pogotovo BH Gasa, dakle, apsolutnu neosjetljivost ljudsku i socijalnu i svaku drugu. Na preskonferenciji u federalnoj vladi koja je prethodila ovoj sjednici kazali su da je vlada federacije od 2015. godine na ovamo snizila cijenu gasa za 40%, iako je cijena ruskog gasa bila viša za 100%, ali da takve poteze vlade federacije nije pratio kanton Sarajevo koji je povećavao cijenu gasa. U nastavku poslušajte izjave sa ovog skupa. BH Gas dobije plin po jednoj cijeni i tri feninga doda i da ga Sarajevo gasu. Sarajevo gaz dodaje 12 feninga, odnosno toplane, i daju ga privredi i građanima. Dakle, tu je glavni fokus. Sarajevo gaz i toplane mogu vrlo lako zaobići vladu federacije i BH gaz. Meni je žao što ljudi ne čitaju puno stvari, pa ne da razumiju stvar kako će izgledati buduća organizacija prema Evropskoj zajednici direktivama, kako će se urediti tržište BH. Vi će imati svakako snabdjevača koji ne mora biti BH gaz. Imat ćete dole distributere koji će raditi, ali će morati promijeniti tarifnu politiku. O ovoj temi govorit ćemo i u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Bila je ovo Edina Nurkić.